Međutim, ja bih još naglasio u okviru ovog priloga da Ukrajina je kupljena na neki način i negde oko 17 miliona hektara obradive zemlje je kupljeno od BlackRock je u jedan od tih akcionara i neke firme, sada ne dužimo o tome. I baš izvršni direktor Larry Fink je pobunio se skoro kada je vidio na toj zemlji koliko je sahranjeno Ukrajinaca. I onda je predložio da će oni investirati u neke pokretne krematorijume. Upravo ovaj prilog govori o tome da oni ne mogu, nema izvlačenja takvih ljudi, nemaju mogućnosti za izvlačenje tih stradalih. Mnogo je leševa koji su svuda po Ukrajini i niko ne zna tačan broj i ti može da se dođe do tog broja. Ne Lutovac, i ovaj postojeći broj, on verovatno nije, može samo da ide na više, ali 600.000 poginulih, to je ukupno stanovništvo današnje Crne Gore. Ima još nekoliko država i državica u Evropi koji imaju manje stanovnika od broja poginulih. Mislim da ovo nije tačan podatak, uopšte nije tačan podatak čak ni sa jedne ni sa druge strane. Ovo sada je od samog početka sukoba, kažem te, ajde udarne njihove formacije ukrajinske vojske su imale neke, da kažem, mogućnosti da uzvrate ovakvoj vojsci Ruske federacije. Međutim, vidjeli ste iz pređašnjih priloga kakvi su to vojnici, kakvi su to formacije. To je prosto nemoguće se odupru jednoj ozbiljnoj vojsci kako ima Ruska federacija. Po pitanju, da li vidim da je gospodin Zelenski u svom maniru jednog stand-up komičara, svaka njegova izjava je tragikomična, nije samo komična, nego tragikomična. On govori o nekoj dugoročnom ratu, da Rusija nema mogućnosti. Mislim da svako iole zreo danas zna da Rusija ima i tekakve mogućnosti i tekakav potencijal i sami ovi sveobuhvatni sporazumi sa Kinom, prvenstveno sa Kinom, sa Severnom Korejom, sa Vijetnamom, sa svim ovim, da kažem, zemljama BRICS-a dovoljno govori i upućuje da Rusija i tekako planira da može dugoročno da se odupre jednom ovakvom sistemu kakav je do sada bio ovom unipolarnom sistemu koji je uništio sve zdravo na ovoj planeti.